U današnjem videoklipu analiziramo koliko će 1000 tenkova T-62 uspjeti da preokrene situaciju u ratu u Ukrajini u korist ruskih oružanih snaga. Naime, Rusija se sprema da izvrši duboku modernizaciju svojih tenkova T-62 koji se trenutno nalaze u rezervi. Ruski izvori sugerišu da se remontuje i modernizuje između 800 i 1000 tenkova ovog tipa. Međutim, zašto je Rusija izabrala da u borbu ubaci tenkove tipa T-62 umjesto novih modela tenkova T-72 ili T-80? Jedan od odgovora leži u njihovoj brojnosti, jer je tadašnji Sovjetski savez proizveo od 1961. do 1975. preko 22.000 tenkova T-62. Prema nepotvrđenim informacijama, nešto više od 2000 tenkova je bilo u upotrebi u Sovjetskom savezu, a kasnije i u Rusiji. Nakon početka građanskog rata u Siriji i intervencije ruske vojske u ovoj zemlji, deo ovih tenkova je tamo prebačen. Kako su izvestili ruski mediji, a kasnije i ruska vlada to potvrdila, tenkovi T-62 angažovani u Tadžikistanu, Libiji i Siriji se vraćaju u Rusiju na doradu pa odlaze na front u Ukrajinu. Postoje i drugi razlozi zašto je baš tank T-62 odabran za modernizaciju u odnosu na novije tenkove tipa T-72 ili T-80. Pretpostavlja se da će buduće tenkovske čete i mehanizovani korpusi Donjecke, Luganske, Zaporoške i Hersonske oblasti biti naoružani tenkovima T-62 koje će koristiti Rosgvardija i teritorijalna odbrana koje će popunjavati mobilisani rezervisti iz Rusije. Zato je baš i izabran tank T-62 koji je lakši i brži za obuku kako za buduće standardne tenkiste, tako i za mobilisane ruske građane. T-62 također ima drastično niže troškove održavanja od novih ruskih tenkova T-80 i T-90. Još jedan od razloga upotrebe tenkova T-62 u Ukrajini je to što je T-62 veoma pogodan za vojne operacije u planinskim oblastima i gusto naseljenim urbanim sredinama zbog svoje okretnosti. Tank T-62 potiče od modela tenkova T-55, pa pokretljivost tenkovog prvog i ne treba da nas čudi. T-62 je stekao nevjerovatno borbeno iskustvo u proteklih 50 godina, a pogotovo nedavno na ratištu u Siriji. Inače, tank T-62 je sovjetski glavni borbeni tank koji je prvi put predstavljen 1961. godine kao dalji razvoj serije tenkova T-55, pa je zadržao mnogi slične elemente dizajna svog prethodnika, uključujući nizak profil i debeli oklop kupole. Za razliku od prethodnih tenkova koji su bili naoružani ožljebljenim topovskim cevima, T-62 je bio prvi tank koji se serijski proizvodio naoružan sa glatkocevnim tenkovskim topom, koji je mogao da ispaljuje podkalibarnu APF-SDS municiju većih brzina od standardnih tenkovskih granata. Do kasnih 1950-ih sovjetski komandanti su shvatili da top kalibra 100 mm kod tenka T-55 sa standardnim protivoklopnim granatama ne može da probije prednji oklop novih zapadnih tenkova kao što su Centurion i M48 Patton. Dok je 100 mm visoko eksplozivna protitenkovska, odnosno trenutno fugasna granata, mogla da obavi taj posao, bila je mnogo manje precizna od podkalibarnih APDS granata, a relativno mala brzina leta standardne granate rezultirala je lošijom preciznošću ako se koristila za gađanje pokretnih ciljeva. Zato je odlučeno da se tank T-55 nadogradi sa glatkocevnim topom kalibra 115 mm, koji može da ispaljuje granate sa kinetičkim penetratorom, koji probio oklop metalnom šipkom sa perajima radi stabilizacije njenog leta, APF-SDS. Tank T-62 ima tipični raspored,
vozački prostor napred, borbeni prostor u sredini i motorni prostor pozadi. Četvoročlanu posadu čine komandir, vozač, nišandžija i punilac. Naoružanje tenka se sastoji od glatkocevnog tenkovskog topa U-5TS Molot, odnosno 2A20 rapira, kalibra 115 mm sa dvoosnim stabilizatorom Meteor i koaksijalnog mitraljeza opšte namene kalibra 7,62 mm PKT, postavljenog sa desne strane glavnog topa. Protivavionski teški mitraljez kalibra 12,7 mm DŠK 1938/46 postavljen je iznad otvora punioca topa. Tank T-62 nosi 40 granata za glavni top, 4 granate su smeštene u kupoli, a ostale su smeštene u zadnjem delu borbenog odeljka i u prednjem delu trupa, desno od vozača. Za koaksijalni mitraljez T-62 je opremljen sa 2500 metaka. T-62 je naoružan prvim glatkocevnim tenkovskim topom na svetu, što mu je dalo znatno veću brzinu granate na ustima cevi od zapadnih tenkovskih topova tog vremena kalibra 90 i 105 mm. Ovaj top može da ispaljuje municiju podkalibarnu BM3, trenutno fugasnu BK4 i BK4M i trenutno parčadnu OF-18. Top kalibra 115 mm uveo prvu uspešnu podkalibarnu municiju, iako sa čeličnim penetratorom. Glatkocevni top omogućuje znatno bolje performanse do 20% kod korišćenja trenutno fugasne municije, koja se smatrala glavnim tipom municije za borbu protiv neprijateljskog oklopa na srednjim i velikim dometima. Top se pomera po elevaciji između -6 stepeni do +16 stepeni, puni se ručno i automatski se vrati na +3,5 stepena elevacije nakon ispaljivanja granate, ako je stabilizator topa uključen. Prazne čaure granata se automatski izbacuju van tenka kroz mali otvor u zadnjem delu kupole. Top ima efikasni domet od oko 4 km pri dnevnoj svetlosti i do 800 metara noću uz upotrebu opreme za noćno smatranje. Ovaj tank je opremljen dvoosnim stabilizatorom topa Meteor, koji omogućava tenku T-62 da cilja i puca dok se kreće. Sistem stabilizacije topa Meteor je omogućio tenku T-62 verovatnoću prvog pogotka od 70% u pokretu na cilj udaljenosti 1000 metara pri brzini tenka do 20 km/h. Ova mogućnost je tenku T-62 dalo dodatnu prednost u dinamičkim ratištima i ofanzivnim operacijama, posebno u centralnoj Evropi, gde bi se većina tenkovskih bitaka odvijala na dometu manjem od 1500 metara. Tank T-62 koristi vešanje sa torzionim šipkama. Pokreće ga 12-cilindarski motor V55 zapremine 38,88 litara, koji razvija 581 konjsku snagu. Ovo je isti motor kao onaj koji se koristi u tenkovima tipa T-55, pa pošto je tank T-62 teži od tenka T-55, manje je pokretljiv od tenka T-55. Tank T-62 ima 5% deblji oklop na prednjoj strani trupa, 102 mm po dugom od 60 stepeni, i 15% deblji oklop na prednjoj strani kupole, 242 mm, od familije tenkova T-54 i T-55. Debljina oklopa kupole sa njenih strana je 153 mm, 97 mm na zadnjem delu kupole i 40 mm na krovu kupole. Oklop tela tenka je debljine 79 mm na gornjim bokovima, 46 mm na zadnjem delu i 20 mm na dnu tenka. Iako je oklop na prednjoj strani trupa deblji nego kod tenka T-55, donji bočni oklop 15 mm i krovni oklop 37 mm su zapravo tanji nego kod tenka T-55. Tank T-62 ima i ograničenja kao i tank T-55, skučeni prostor za posadu, ograničena elevacija glavnog topa prema dole
odnosno mali negativni ugao elevacije topa i osjetljiva mesta na pogodke kod skladišta goriva i municije. Svaki put kada se puca iz topa, cev mora da budu ravni sa sistemom za izbacivanje praznih čaura, mada se ovaj sistem može deaktivirati, čineći ovo nepotrebnim u slučaju dejstva tenka u kontaminiranom ABH okruženju. Maksimalna prosječna brzina vatre kod tenkova T-62 je ograničena na 8 granata u minuti, što je manje nego kod zapadnih tenkova tog vremena, opremljenih topovima kalibra 105 mm. Potrebno je 20 sekundi da se kupola tenka T-62 okrene za 360 stepeni, što je 5 sekundi duže od vremena potrebnog američkom tenku M60A1. Kupola tenka T-62 takođe ne može da se okreće sa otvorenim poklopcem za vozača. Iako komandir tenka može preuzeti komande od nišandžije i okretati kupolu, komandir ne može pucati iz glavnog topa sa svog položaja. Takođe nije u mogućnosti da preuzme komande od nišandžije u elevaciji glavnog topa, što uzrokuje probleme pri nišanjenju cilja. Američka vojska smatra da je top na tenku T-62 precizniji od glavnog topa kod tenka M60A1 na udaljenostima do 1500 metara, ali da je manje precizan od američkog na većim dometima. Važno je napomenuti i jednu malo pomenjanu činjenicu da je Rusija 10 godina u Siriji nadograđivala tenkove T-62 novim tehnologijama, laserskim daljinomerima i protivpešadijskom municijom, ali proizvedenoj u Severnoj Koreji. Ovo je još jedan od razloga upotrebe tenkova T-62 na ratištu u Ukrajini, pošto tenkovi T-62 iz Sirije idu na front u Ukrajinu već sa modernijom tehnologijom. Neki stručnjaci iz Rusije tvrde da bi se modernizacija tenkova T-62 mogla pokazati efikasnijom od one na tenkovima familije T-72 ili T-80. Tenkovi T-62 omogućavaju lakšu integraciju eksplozivno-reaktivnog oklopa Kontakt 5 ili Relikt, termalnih nišana treće generacije, bilo ruskih ili severnokorejskih, a možda čak i nove podkalibarne municije. Sve ovo može dovesti do nove modifikacije tenkova T-62. Može se reći da ovakvi teško modifikovani tenkovi T-62 ne samo da odgovaraju performansama tenkova T-72 ili T-80, već ih u nekim slučajima i prevazilaze. Prema pojedinim ruskim analitičarima, možda će modernizovani tenkovi T-62 nadmašiti osnovne modele tenkova familije T-72, uglavnom zato što T-72 nikad nije dobio odgovarajuću modernizaciju. Naravno, modernizovani T-62 se ne može porediti sa zapadnim tenkovima, međutim Ukrajina nema zapadne tenkove, a Zapad i dalje odbija da naoruža ukrajinske mehanizovane brigade glavnim borbenim tenkovima zapadne proizvodnje. Definitivno postoji logika u aktiviranju tenkova T-62 koji bi mogao se pokazati korisnim u pozadinskim ešalonima u Donbasu i na južnom frontu kao podrška pešadijskim jedinicama. Jeftin je za održavanje, dostupan u velikim količinama i brzo se može modernizovati prema zahtevima i uslovima borbe na frontu u Ukrajini. Međutim, ako tenkovi familije T-72, T-80 i T-90 u velikom broju bivaju uništeni od protitenkovskih vođenih projektila novije generacije poput Javelina i Enlava, a koje je Ukrajina dobila od zapada, onda se postavlja pitanje kako Rusi uopšte očekuju da će tank sa manje oklopa poput T-62 izdržati na bojištu u Ukrajini.